provodi. 80-ak mladih svoje slobodno vrijeme posvetilo drugima. Oni su volontirali u sklopu projekta Dobro biram, volontiram, Čakovečke udruge Zora. A sada su za svoj trud dobili Youth Pass, dokument priznat u cijeloj Europi. Youth Pass je potvrda koja se dobiva nakon samo procjene samih korisnika. Znači, vi dobivate, evo ovako izgleda obrazac, dobivate znači potvrdu koja je na prvom dijelu službeni dio je opis znači aktivnosti u kojoj ste sudjelovali i tu ima znači organizacija koja je organizirala tu aktivnost i potpis službene osobe koja na neki način zapravo ovjerava Youth Pass. Drugi dio je dakle opis aktivnosti malo detaljnije što se radili. I treći, zapravo najvažniji dio Youth Passa je vaša samoprocjena. Znači vi sami u razgovoru sa mentorom dolazite do nekih spoznaja o tome što ste zapravo sve naučili kroz ovaj proces. Jedna od volonterki bila je i Dijana koja je se rado odazvala na druženje s djecom s teškoćama u razvoju. Volontirala sam u Caritasovom dječjem domu, doktorantu Bogdan i iskustvo je bilo definitivno ispunjavajuće i nastavit ću volontirati, sigurno. Osim u Međimurju može se volontirati i u jednoj od 33 europske zemlje, članicama Europske volonterske službe. Zora je akreditirana za slanje i primanje volontera preko Europske volonterske službe, tako da ako želite ići u Europu možete se javiti nama. Trenutno imamo 3 mjesta slobodna, znači za 1.5. rok. 3 volontera možemo poslati. Ono što je bitno je da na neki način prođete s nama tu selekciju, znači da prosurfate, da se tako izrazim, organizacije koje su akreditirane za EVS i da prema vlastitim znači, nekakvim preferencama, da li više vas zanima zdravlje, da li vas zanima nekakav socijalan rad ili vas zanima, ne znam, okoliš, odabirajte organizaciju u kojoj želite volontirati. Dugotrajno volontiranje traje od 3 do 12 mjeseci, a jedini uvjet je da osoba nije starija od 30 niti mlađa od 18 godina.